Politički analitičar i univerzitetski profesor Miljazim Krasnić izjavio je za Kosovo online da sastanci premijera Albina Kurtija sa liderima opozicijnih političkih partija nisu usmereni na postizanje jedinstva po pitanju nacionalnih interesa, već je, kako kaže, namera premijera da se opozicijom podijeli odgovornost ukoliko dođe do eventualnih problema u dijalogu. Skeptičan sam da će ubediti opoziciju na saradnju. Ne bi trebalo da se ujedine vlada i opozicija u ovom procesu. Na primjer, u Srbiji gospodin Vučić nikada ne traži od opozicije da bude deo delegacije jer vlada ima mandat i treba da postupi prema njemu. Ovo je mentalitet pre proglašenja nezavisnosti Kosova. Tako je bilo u Rambujeu i Bečkom procesu. A sada zaista mislim da ne bi trebali da se ujedinje, jer opozicija treba da ima prostora da kritikuje vladu ako donese neke loše odluke, kazao je Krasnići. Prvi u nizu sastanaka premijera Kurti održao je juče sa predsjednikom Alijanse za budućnost Kosova Ramušom Haradinajem, dok se danas očekuje sastanak sa predsjednikom Demokratskog saveza Kosova Ljumirom Abidžikom. Lider Demokratske partije Kosova Enver Hoxha izjavio je da neće učestvovati na sastanku iako je Kurti uputio poziv i njemu. Krasnići nije iznenađen stavom Demokratske partije Kosova da se ne odazove sastanku, podsjećajući da i sam premijer dok je bio u opoziciji nije bio konstruktivan. Gospodin Kurti je primjer čovjeka koji je odbio svaku vrstu saradnje sa vladom kada je bio u opoziciji. Mislim da zbog toga ima jedan politički i psihološki hendikep jer nije bio pravi primjer saradnje, zapravo bio je suprotno toga. On je sve vrijeme pokušavao da linčuje i satanizuje vladu na svakom koraku ka dijalogu ili nekome dogovoru. Zbog toga Demokratska partija Kosova ne želi da učestvuje u toj njegovoj inicijativi, objašnjava Krasnići.